Direktor Zavičajnog muzeja Branislav Stojanović najavio je prvi festival arheološkog filma kod nas, koji će biti održan od 11. do 15. avgusta. Radi se o izboru sa 18. međunarodne smotre arheološkog filma koje organizuje Narodni muzej u Beogradu. I ovaj izbor sa te međunarodne smotre prikazat ćemo ovde. Biće prikazano 15 filmova u razmaku od 5 dana. To su dokumentarni arheološki filmovi. Pored evropskih filmova, prikazat ćemo i nekoliko domaćih filmova iz domaće produkcije. Projekcije počinju od 20 sati i bit će održane u dvorištu muzeja, a u slučaju lošeg vremena u podrumskom prostoru. Festival će zatvoriti film paraćinskog autora Božidara Nikolića Petrus srednjovekovna tvrđava, a ovo je prilika da se film ponudi organizatorima festivala arheološkog filma.